Nijedna država Zapadnog Balkana ne ispunjava ekonomske kriterijume za članstvo u Evropskoj uniji u smislu funkcionalne tržišne ekonomije ili postojanja kapaciteta da se izdrži pritisak konkurencije i tržišta. Izjavio je to evropski komesar za proširenje Stefan File na neformalnom sastanku ministara spoljnih poslova i financija zemalja Zapadnog Balkana u Beogradu. Konferenciji je u ime naše zemlje prisustvovao ministar spoljnih poslova Zlatko Lagundžija. Obraćajući se učesnicima konferencije, ministar vanjskih poslova Zlatko Lagundžija naglasio je nužnost da projekti o kojima se već dugo govori u okviru novog pristupa Evropske unije prema zemljama Zapadnog Balkana pređu u fazu implementacije. Danas smo praktično u Beogradu usvojili neku vrstu mape puta koja podrazumijeva da ćemo napraviti neku vrstu koordinacije u okviru jugoistočne Evrope kada su u pitanju nacionalni programi ekonomskog razvoja na sličan način na koji to usklađuju zemlje Evropske unije i da ćemo to sve raditi zajedno u koordinaciji sa Briselom.